Bliži se nova godina, a tako i ponude gdje i kako dočekati novu 2017. godinu. Doček će biti organizovan u lokalnim restoranima i kafićima po cijeni rezervacija od 50 do 80 konvertibilnih maraka, iako građani Biljine radije ostaju u svojim domovima okruženi porodičnom atmosferom. Jel znaš da ove godine nema nikakav doček na trgu kod nas? Znam. Šta misliš povodom toga, je li to dobro ili loše za grad? U kom smislu? Pa dobro je da se malo pare čuvaju. Zašto misliš da se čuvaju? Pa joj, ima mnogo toga zašto treba da se čuvaju. Prije svega za djecu bolesnu, ono što su u Srbiji to uradili, ja mislim. Hvala, gdje ćeš ti ove godine za novu godinu? Pa ja ću u kući u poročnoj atmosferi u TV. Gdje ćeš ti ove godine? Kući sada u tom. Ako je to da se ne trpaju pare u džepove koje kakvim pjevaljkama, onda je dobro da se da za bolesnu djecu i to. Mislite u svakom slučaju da je bolje što nema bolje ništa nego da... Bolje što nema nego da pjevaljke trpaju sebi, nazriti neke pjevaljke, trpaju sebi u džepove, a bolesne djece ima oko kosti. Oko 400 svjetlećih ukrasa i 700 metara svjetlećeg kabla na gradskim ulicama, vrijednih oko 30.000 konvertibilnih maraka, već je postavljeno bez dodatnih troškova jer se radi o ranije nabavljenoj opremi. Istina, ove godine nemamo organizovan svečani doček nove godine na centralnom gradskom trgu, ali priredit ćemo druge proslave, navodi gradonačelnik Mićo Mićić. Nismo planirali da organizovano dočekujemo ni oficijalnu međunarodnu novu godinu, ni srpsku novu godinu, nemamo sredstva za to, ali ima nešto što ćemo raditi sigurno, to je Litija kroz grad će biti na nivou kao što je bila prošla i prethodnih godina, čak i više sa vatrometom, sa pola sata ranije, sa nastavkom kod vladike pijukanje ispred novo otvorenog doma biblioteke u eparhiji. Inače, u dane praznika brojni semberci iz dijaspore tradicionalno dolaze u rodni kraj. Praznična atmosfera trajaće do kraja, kako mnogi kažu u šali, svetog januara, mjeseca sa najviše prazničnih i slavskih dana.